Poštovani gledaoci, na programu Radio Televizije Stara Pazova slede vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za B.I. starog 53 godine zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivična dela, davanje mita i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. On se tereti da je prilikom redovne saobraćajne kontrole u Novim Banovcima policajcima u patroli ponudio novac kako bi izbegao zakonske obaveze. Prethodno je odbio alkotestiranje i nije pokazao saobraćajnu dozvolu. Osumnjičeni je naglo startovao automobil i pobegao sa lica mesta, ali je operativnim radom policije ubrzo pronađen. B.I. će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Protiv njega će biti podneta i prekršajna prijava za odbijanje alkotestiranja i nasilničku vožnju. U Skupštini Srbije danas je nastavljena sednica na kojoj se raspravlja o izboru nove vlade. Mandatar Aleksandar Vučić predstavio je juče u šestočasovnom izlaganju ciljeve i program nove vlade, za koju je rekao da će raditi na ekonomskom prosperitetu i poboljšanju životnog standarda građana. Nakon završetka rasprave sledi glasanje o izboru vlade, a da bi vlada bila izabrana potrebno je da za nju glasa najmanje 126 poslanika. Mandat vlade počinje polaganjem zakletve. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje Sremska Mitrovica, u Sremskom okrugu je registrovano 23.667 nezaposlenih lica, od čega su 50,46% žene. Od starosnih kategorija najbrojnija je ona od 50 do 54 godine, a kategorija mladih do 30 godina čini 23,34% nezaposlenih u Sremu. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje na teritoriji opštine Stara Pazova prijavljeno je 3.249 nezaposlenih lica. Najveći broj novozaposlenih u julu tekuće godine bio je upravo u Staroj Pazovi, dok je najveća stopa nezaposlenosti u Sremskom okrugu u Sremskoj Mitrovici. U odnosu na prethodni mesec i isti period prošle godine zabeležen je pad stope nezaposlenosti. Direktorka Turističke organizacije Srbije Marija Labović izjavila je da se očekuje da će Srbija u 2016. godini zabeležiti devizni priliv od turizma od više od milijardu evra. Ona je navela da je prema podacima sa sajta Narodne banke Srbije u periodu od januara do maja ove godine ostvareni devizni priliv od turizma iznosio 330 miliona evra, što je za 17% više u odnosu na isti period prošle godine. Labovićeva je rekla i da je broj stranih turista u Srbiji u prvih 6 meseci ove godine povećan za 10% i bilo ih je 539.848. Rast broja stranih turista, prema njenim rečima, rezultat je aktivnosti Turističke organizacije Srbije na inostranom tržištu i učešće na sajmovima turizma u inostranstvu. U Lovački dom u Golubincima polako su počeli da pristižu umetnici, učesnici kolonije Vodica, koja je otvorena danas. Do nedelje će oko 28 umetnika stvarati i družiti se u okviru programa 17. kolonije u ovom selu. Kao i prethodnih godina učesnike, ali i sve goste, očekuju brojni, bogati prateći programi u kojima učestvuju i Golubinčani. Tradicija na ovoj koloniji je druženje slikara i pesnika, koje je predviđeno za subotu u 9 časova ujutru. Učestvovaće književnici i pesnici Radivoje Prokopljević Proka, Đoka Filipović, Stevan Vidović Brica i Todor Toša Bjelkić. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala turnira u meksičkom Los Cabosu, pošto je jutros pobedio 101. Igrača sveta, Brazilca Tiaga Monteira, u dva seta sa 6-3 i 6-4. Lajović, 72. teniser sveta, pobedio je za sad i 20 minuta. On je 3 puta oduzeo servis protivniku koji nije napravio ni jedan brejk. On će u drugom kolu igrati protiv 20. tenisera sveta, Australijanca Bernarda Tomića, koji je postavljen za drugog nosioca. To će biti njihov prvi duel.
Sutra oblačno i veoma sveže za ovo doba godine, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Temperatura tokom većeg dela dana biće od 15 do 17 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno uz naš program.